Za našu večerašnju propovjed čitat ćemo iz druge poslanice Timoteju, 3. glavu, stihove 16 i 17. Božja riječ nam kaže ovako. Sve je pismo od Boga dano i korisno za učenje, za karanje, za popravljanje, za poučavanje u pravdi. Da bude savršen čovjek Božji za svako dobro djelo pripravljen. Sagnimo naše glave na molitvu. Oče naš nebeski, mi se radujemo da smo ponovo pred Tvojim svetim licem. I radimo se, Oče nebeski, da smo mogli da otvorimo Tvoju svetu reč. I hvala Ti, Gospode, što je ona takva, evo baš kako smo pročitali u ovim stihovima. Ona je od Tebe dana, ona je korisna za učenje, za karanje, za popravljanje, za poučavanje u pravdi. I sve to da bi bio savršen čovjek Božji za svako dobro djelo pripravljen. O Oče naš nebeski, molim Te dotakni nas večeras svojom svetom rečju. Daj, Gospode, da je razumemo. I daj, Gospode, da zaista ona donese veliki rod u nama. I da, Gospode, uvijek gledamo na nju, da uvijek slušamo ono što nam Ti imaš poručiti iz nje i da po njoj uvijek živimo. Čuvaj nas, molim Te, od zlaju od iskušenja, čuvaj nas od zastranjivanja, daj da idemo tim uzanim putem koji si Ti ostavio, koji je Gospod Isus Hristos. Jer put u Tvojoj reči jeste prav i uzan, kako smo i pevali u ovoj pesmi. I daj, Gospode, da svi mi idemo njime. Neka si, Bože naš, blagosloven i večno slavljen i hvaljen u imenu Hristovom. Molimo i zahvaljujemo. Amin. Amin. Izvolite se. Dragi moji, mi večeras imamo jednu važnu i zanimljivu temu, a to je život u reči Božjoj. To je naša večerašnja tema. O tome želimo večeras govoriti. I vjerovatno nema prikladnijih stihova da se govori o reči Božjoj nego stihovi koje smo pročitali. Ovdje apostol Pavle upućuje mladog Timoteja. Govorimo o problemima na koje će on nailaziti u svom životu. Ali u prethodnim stihovima mu kaže, ali ti stoj u tome što si naučio, što ti je povereno, znajući od koga si naučio. Stoj u veri koju si naučio. I znajući od koga si naučio. A naučio je od apostola Pavla. Najviše naučio je vjerojatno i od drugih. Jer svi mi među sobom učimo jedni od drugih, ali on kaže, znajući od koga si. I budući, onda mu govori dalje, i budući da iz malena umiješ, odnosno znaš, sveta pisma, koja te mogu umuditi na spasenje u Hrista Isusa. Mi znamo da je Timotej bio polutan, majka mu je bila Jevrejka, otac mu je bio Grk, ali njegova baba je isto naravno bila pobožna žena koja je njega, od malih nogu su ga učili Bože reći. On kaže, ti od malena znaš sveta pisma. Misleći ovdje prvenstveno na Stari Zavet, a Novi Zavet je tek bio u procesu pisanja ovdje. Ali svejedno, cijelo pismo, dragi moji, sve je pismo od Boga dano. Sve. Nema ni jedne reči suvišne u Bože reči, niti je nešto izostavljeno što je trebalo biti. Sve je pismo od Boga dano. I korisno za učenje, za karanje, za popravljanje, za poučavanje. Zanimljiva je stvar da su prvi hrišćani evangelizirali iz Starog Zaveta. Nama je to čudno, zar ne? Mi kada evangeliziramo, mi uzmemo neki tekst, možda iz Evanđelja po Jovanu, o novom rođenju, kada je Gospod Isus Hrist govorio Nikodimu ili kada je razgovarao sa ženom Samarijankom, kada govorimo o tome, govorimo da je Gospod Isus Hrist došao, da je umro, da spasi ovaj svijet. Ali kako su oni presvjedočavali Starog Zaveta? I danas neki kao da su malo bacili u zaborav Stari Zavet. I onda kažu, tamo je neke stvari teške za razumeti, tamo čak jedna najžalostnija stvar koju možemo čuti, kaže, postoje dosadne stvari koje čitati. Ja se ne bi usudio to nikada reći, za reč Božju. Ne znam kako to ljudi prevale preko usta uopšte. Kaže, dosadno. Dođu one rodoslove, dođu u ratove, dođu one careve tamo. Kažu, šta ovdje, ja ne znam ovdje ništa. Ali stvar je u tome, dragi moji, mi i ako ne razumemo
reč Bože, mi ne smijemo da odstupamo od nje, mi ne smijemo da kažemo, pa mi ovo ne razumijemo, mi se nećemo ni baviti tim. Ostavi to Bogu, pomoli se i traži da to shvatiš kasnije. Možda sad ne možeš da razumiješ, ali doći će vreme kada ćeš moći to da shvatiš. I zato sve je pismo od Boga dano. Sve je korisno. Kako ovo da razumijemo? Za čega je ono korisno? Kaže, korisno je za učenje, jer mi u našoj veri mi moramo stalno da se učimo. Zapravo, ovo reč učenje može se prevede kao pouka ili instrukcija. Ono nam daje instrukcije kako mi treba da živimo Bogu ugodnim životom. Božja reč je isto tako dobra za karanje. Ovo je stvar koju ljudi ne vole. Jer karanje, kaže, nije mila stvar, naravno. Ali kaže, te kasnije kad mi vidimo, karanje kasnije proizvede dobar rod, znate. Kada se već Božja pokara, kada se mi pokajemo, kada priznamo, kada ostajemo u grehu, to je nešto najbolje što može da nam se desiti. I zato je Božja reč, ona je tu. Ona ide tako duboko, ona ide, kaže, rastavlja između mozga, iz glavaka i između sudi pomislima srdačnim. Ide, kaže, čak između duše i duha razdvaja. Piše nam u poslanici Jevrejima. Kako je Božja reč duboko ide, ona duboko seče. I ona razdvaja, ona ukazuje šta nije dobro i šta trebamo ostaviti. I Božja reč nam ne daje mira, dragi moji, odnosno naša savjest nam ne daje mira. Ako nas je reč Božja presvjedočila, mi moramo odbaciti nešto što Bogu nije ugodno. Jednostavno, Božje dete će to učiniti. Božje dete ne može stalno živjeti. Božje dete može da padne u greh, a Božje dete ne može stalno živjeti u grehu. Božja reč je isto tako pogodna za popravljanje, kaže Bog. Ovo je na neki način, naravno, sve povezano, Božja reč nas kara, ali on nas popravlja. Šta ovo znači? U kom smislu nas popravlja? Ispravlja naša kriva razmišljanja. Jer mi o mnogim stvarima ne razmišljamo onako kako naš nebeski Otac razmišlja. A Božja reč je nama data da bi mi razmišljali onako kako on razmišlja. I u Bibliji imamo puno primjera, ja verujem da mi možemo naći za bilo koji naš problem, da reč Božja ima odgovor. Sama ona u sebi ima odgovor. Ali koji je to deo pisma? Ja ne znam šta je vaš problem, ne znam koji deo pisma vas može presvjedočiti kako vi da prevazite taj vaš problem. Ali sam ubeđen da Božja reč ima odgovor. I zato moramo je čitati i moramo se truditi da je razumemo, da nas ona popravi. Za poučavanje, kaže dalje, u pravdi. Naravno, cilj hrišćanskog življenja jeste da živimo u pravdi. U pravdi Božjoj pre svega, a kad živimo u pravdi Božjoj, onda ćemo gledati da živimo u pravdi Božjoj i prema svima ostalima. I cilj jeste, Božja reč kaže da je Gospod Isus Hrist umro za nepravednike, za ne. A zašto je umro za nepravednike? Da bi oni postali pravednici, da bi menjali svoj život, da bi ostavljali stari život, stare navike, da bi bili pravedni. I Božja reč nas tu poučava, da živimo u toj pravdi. I da dalje kaže da bude savršen čovjek Božji. Ovo savršen znači pripremljen. Ovaj stih ovdje ne uči da postoje ljudi koji su dosegli savršenstvo. Ne. Nego kad kaže savršen, pripravljen, pripremljen čovjek Božji za svako dobro djelo. Ili opremljen, možda isto dobra reč. I zato bez reči Božje mi jednostavno kao hrišćani ne možemo opstati. Ne možemo opstati.
ako Gospod Isus Hrist nije mogao da opstane bez Božje riječi, šta mislite onda koliko više mi ne možemo opstati? Jer ako se setimo, kada je on bio u iskušenjima, on nije izmišljao načine kako on da se izvuče iz tog iskušenja, nego je upotrebio Božju riječ. Pogledajmo Evanđelje po Mateju 4. glavu. Ja bih volio večeras malo da čitamo neke stihove, možda i vi da mi pomognete malo da izviti neke stihove da pročitate, nešto ću ja da čitam, pa da zajednički sagledamo stvari. U 4. glavi Evanđelja po Mateju od 1. do 11. stiha čitamo o iskušenjima Gospoda Isusa Hrista, kada je on tek stupio u svoju javnu službu. Kaže nam prvi stih, tada Isus odvede duh u pustinju da ga đavo kuša i postivši se dana 40 i noći 40 na posledku gladni. Mi znamo šta je bio Sotomin cilj. On je hteo da sruši veru Gospoda Isusa Hrista. On je pristupio njemu, rekavši mu, znate ono uslovno, ako si sin Božji. Samo zapazite, znate reč Božja ima uvijek pouku za nas. Samo zapazite kako ljudi vam pristupaju, šta oni vama govore. Često puta ljudi govore u tom uslovnom smislu, ako si sin Božji, ako si ti vernik, da si ti vernik, ti ne bi bio ovakav ili onakav, ti ne bi učinio ovo ili ono. Već po tome vi možete prepoznati od koga dolaze takve reči. Ako si sin Božji, kaži da kamenje ovo hladu poslati. Mi znamo kako se Gospod Isus Hrist odbranio. Odbranio se reč o Božju. Pisano je. Pisano je. Ne živi čovjek samo o hlebu, no svakoj reči koja izlazi iz usta Božjih. Ovdje on citirao 5. Mojsijevu 8. glavu 3. stih. Dakle, on je znao Božju reč i citirao je. Onda drugi put doveo ga đavo u sveti grad, postavi ga na vrh crkve i ponovno mu kaže: ako si sin Božji, skoči od gore. Da se on dokaže da on zaista jeste sin Božji. Namjera Sotine je bila da se Gospod Isus Hrist ubije i da ne ide na krst, da ne bude spasitelj svijeta. Međutim, Gospod Isus je odgovorio, a zanimljivo, i Sotina je došao da citira sada pismo, a on ga naravno krivo citira. Međutim, Gospod Isus ima odgovor za to. I zato, kada mi živimo, dragi moji, u Božje reči, mi ćemo prepoznati da li neko govori istinu ili ne govori istinu. Može bilo ko da dođe danas sa Biblijom i da kaže, pa vidiš, piše ovo ili ono, ali da li se to uklapa sa kontekstom, da li se to uklapa u užem kontekstu, u kontekstu te knjige, u kontekstu cijele Biblije. Da li se to uklapa? Kako može ovo da se uklopi, da neko dođe da iskušava Boga i da kaže, Bože, ja ću sad da skočim, jer ti si u svoje reči rekao da ćeš me ti zaštiti. Bog nije rekao da će ti na taj način zaštiti. Bog je rekao, ako ti ne svojom voljom upadneš u problem, da će on postati anđel, da te sačuvaju. A vidite, reč Božju je lako izmnuti. Ali Gospod Isus Hristos zna, on je znao Božju reč, on je živeo u Božoj reči. Ali to stoji napisano, nemoj kušati Gospoda Boga svoga. Nemoj ići namjerno, svesno u nevolju, onda tražite od Boga da to on izbavlja. I na kraju je Sotina tražio, on je bestidan. On traži da mu se Gospod Isus Hrist pokloni, a on će mu navodno dati pa carstvo ovoga sveta, jer je njemu dato, ali nije njemu dato. On samo trenutno vlada nad onima koji ne poznaju Gospoda Isusa Hrista, nad onima koji su neobraćeni. Međutim, Gospod Isus Hrist i na tu zabludu, odnosno na tu prevaru njegovu, ima odgovor ponovo iz pisma. Gospod Bogu svome klanja se i njemu jedino služi. Vidite? I zato mi moramo živjeti u reči Božju, mi moramo znati reč Božju. I kako, naravno, reč Božja nam pomaže da poznajemo Boga, da poznajemo njegovu volju, da budemo opremljeni, baš kao što je rečeno ovdje, za svako dobro djelo pripravljeni. I postoji zapravo 5 stvari kako mi možemo živjeti u reči Božje.
Šta je to potrebno da bi mi živjeli u reči Božje? Prva stvar jeste slušanje Božje reči. Slušanje reči Božje. I pogledajte, ajde neka nam neko pročita Rimljanima 10:17. Tako dakle vera biva od propovedanja, a propovedanje riječi Božje. Da, to je jasan ovaj stih i vrlo je poznat ljudima koji čitaju Božju reč. Vera biva od propovedanja, a propovedanje rečju Božju. Mi ne govorimo svoju mudrost, mi ne govorimo svoju nauku. Mi govorimo ono što Božja reč kaže. I ova reč može nevernike da presvjedoči u istinu Božju. Ova reč može da pokrene nevernike, da ostave neverstvo i da se pokrene istinskoj veri u Boga. I zbog toga slušanje Božje reči, dragi moji, je jako važno. To je prva stvar. Vera biva od propovedanja, odnosno od slušanja. Ti moraš čuti Božju reč, ti je moraš razumeti. Ono mora sići u tvoje srce da zahvati tvoju volju i onda takva vera stupa u akciju. Ona služi Bogu. I to je prava spasonosna vera. Ovdje kada neko može da sluša, znate. Neko može da dolazi u dom Gospodnji, a samo slušanje mu neće pomoći. To slušanje mora da proizvede akciju u našem životu. I prava vera se po tom ispoznaje. Ako nema akcije, nema ni vere. To je samo... čovjek može da obogati svoje znanje još nečim, hrišćanskom verom. A da li to zaista njega zahvatilo? Da li to zaista njega promenilo? Da se taj čovjek zaista pokajao? Da li taj čovjek zaista okrenuo leđa svetu i ide sada samo za Hristom? Dakle, samo slušanje neće sasvim pomoći. Ali želim da vam kažem, slušanje Božje reči je važno, ali i govorenje Božje reči je važno. Znate zašto? Zato što ono čime smo se mi napunili, to treba da preliva iz nas. I Gospod Isus je rekao u Evanđelju po Jovanu, 7. glava, da 37 i dalje. A u posljednji velik dan praznika stajaše Isus i vikaše govoreći, ko je želan neka dođe k meni i pije. Koji me veruje kao što pismo reče. Koji me veruje kao što pismo reče. Ne kako vi zamišljate, ne kako pismo kaže. Iz njegovog tijela poteći će reke žive vode. A onda daje, i on daje objašnjenje šta je to. A ovo reče za duha kojega poslije primiše oni koji veruju u ime njegovo. Jer Duh Sveti još ne biješe na njima, jer Isus još ne biješe proslavljen. Znate, što se tiče samog obraćenja, tu Duh Sveti igra veliku ulogu. On je taj koji posvjedočava za greh. On je taj koji nas posvjedočava da se trebamo pokajati. On je taj koji nam sada daje snagu. On je taj koji nam daje taj novi život. I on je taj koji na kraju krajeva i govori kroz nas. On je taj koji nama pomaže u tom novom životu. I taj novi život mora da se vidi. Taj novi život mora da se preliva. Onim čime smo mi napunjeni, to ćemo i govoriti. Ako imamo veru, mi ćemo govoriti o veri. Ako je nemamo, mi nećemo govoriti o veri. Odnosno, mi ćemo govoriti, ali na pogrešan način. I zato slušanje, dragi moji, ali i govorenje Božje reči je itekako važno. Jer to odslikava naš život. To pokazuje šta je u našem srcu. Mi govorimo ono što je u našem srcu. U 5. Mojsijevoj, 6. glava, 4 do 9.
Pogledajte. 6. glava 4. stih i dalje. Čuj Izraelu, Gospod je Bog naš, jedini Gospod. Zato ljubi Gospoda Boga svojega, iz svega srca svojega, iz sve duše svoje, i sve snage svoje. Neka ove reči koje ti ja zapovedam danas budu u srcu tvom. I često ih napominji sinovima svojim i govori o njima kada sjediš u kući svojoj i kada ideš putem, kada ležeš i kada ustaješ. I veže ih sebi na ruku za znak i neka ti bude kao počaonik među očima. I napiši ih na dovracima od kuće svoje i na vratima svojim. Da li mi vidimo ovdje nešto, dragi moji? Šta je trebalo raditi sa verom koja je u nama? Trebalo je govoriti i da je drugi slušaju, da je drugi vide, kaže napiši na dovratku svoje kuće. Šta bi nama falilo hrišćanima da mi svi imamo neki stih u našim kućama? Znate, kad nevernici dođu, odmah vide taj stih, od tog stiha možete da im počete propovedati. Od tog stiha oni vide da vi zaista živite to, da vi zaista želite to. Znate, ljudi ovog sveta postavljaju koje kakve postere po svojim sobama. Postavljaju ono što oni vole, da ne? Što mi ne bi postavili stihove? Pitam se ja. Čisto mi pada sada ta ideja na pamet. Ništa loše nema u tome. Kaže, veži ih sebi na ruku za znak, neka ti bude kao počionik među očima. Često napominji sinovima svojim. Kad ležeš, kad ustaješ, uvek govori reč Božju. To je prva stvar, slušanje i govorenje Božje reči. Mi to moramo činiti ako želimo živjeti u reči Božjoj, a moramo živjeti u reči Božjoj. Ako želimo sebe osposobiti da mi zaista budemo kao Hristovi vojnici, kao njegovi istinski sledbenici. Druga stvar, da bi mi živjeli u reči Božjoj, jako je bitno da je čitamo. Jednostavno da je čitamo. Prva Timoteju, ajde neka neko počita. Prva Timoteju 4.13. Kad dođeš 4.13, prvo. Dokle dođem, pazi na čitanje, utješavanje i učenje. Da. Što Pavle poručuje ovdje Timoteju? Prvo, kaže, pazi na čitanje. I kada razmišljamo ovdje o tim službama, kako su oni organizovali svoje službe, izgleda da su oni imali jednostavno čitanje Božje reči. Došli su u dom Gospodnji i uzeli su neki odlomak i jednostavno su čitali. To je bio sastavni deo njihovog bogosluženja. Pazi na čitanje, utešavanje i učenje. Znači, ovo učenje vjerojatno se podrazumijeva propovedanje, ali i utešavanje isto bila bitna stvar. Ali prva stvar, pazi na čitanje. Vrlo je to, dakle, važna stvar čitanje Božje reči. Zašto? Zato što samo čitanje Božje reči može nam pomoći da mi duhovno rastemo, da mi budemo, dakle, u duhu čitanja, u duhu svetome, da budemo jednostavno u reči Božje. I nije čudno, onda kada pogledamo u 5. Mojsijevoj u 17. glavi, da je Gospod zapovedio da kraljevi, kada kaže postaviš kraljeva, postaviš ih isključivo iz svog naroda, da kraljevi obavezno prepišu knjigu zakonsku. I kaže da je čitaju dok su god živi. To čitamo u 5. Mojsijevoj 17. glava od 14. do 19. stiha o tome. Da oni čitaju to. Zašto? Da bi poznavali Gospoda, da ne bi izvrtali pravdu, da bi vladali onako kako Bog očekuje od njih. I zato
Reč Božja ima utjecaj na nas. Čitanje Božje reči mora da ostavi utjecaj na nas, dragi moji. Hajde da vidimo još neke primjere. U drugoj Carevima, u vreme cara Josije, u 22. glavi, i u 23. nećemo sve čitati, ali samo ćemo pogledati. Šta se tamo dešavalo? 22. glava 8. stih kaže, kada reče Hilkija poglavar sveštenički Safan u pisaru, nađoh zakonik u domu Gospodnjem. Šta se ovdje desilo? Prethodni carevi su bili bezbožni carevi. Nisu marili za reč Božju. Reč Božja je bila zapostavljena. I sada odjedanput su našli reč Gospodnju, zakonik Gospodnji. Našli su ga negdje u hramu. I onda u 10. stihu kaže, i kaza Safan, pisar caru govoreći, knjigu mi dade Hilkija sveštenik i pročita je Safan caru. A kad car čuo riječi u zakoniku, razdje haljine svoje. Oni su živjeli bez Božjih zakona, uopšte nisu upoznavali Božju volju. I sada, kada je pročitana Božja reč, kada je car vidio šta tamo piše, kada je on vidio kako oni žive, on se prestravio. On je razdelio svoje haljine, on je shvatio da su oni bogohulnici. To je bio znak bogohulenja, znate, kada neko pocepa svoje haljine. Oni su pocepali haljine. I onda ovo čitanje, znate, proizvodilo je jedan domino efekt, jednu veliku reakciju posle ovoga. Nastala je čitava reforma u cijeloj zemlji. Šta je uradio dalje Josija? Pogledajte, prvo on je poslao da pitaju proroke za njega. Šta kaže Gospod za njega? Gospod mu je rekao, zato što si mene tražio, bit ću milostiv prema tebi. Ali onda čitamo dalje, kakvu je reformu napravio Josija. On je srušio sve one lugove, uništio sve idole, uništio, kaže, one kuće gdje su se oni tamo skupljali, gdje su štovali lažne bogove. Doveo je sveštenike u Jerusalim, živog Boga, Gospoda Boga, da uče narod. Obnovio je, dakle, ceo Izrael. Odnosno Judu, on je vladao u Južnu. Vidite, čitanje Božje reči. Nemojmo zapostaviti, dragi moji. A u Nehemiji, 8. glava, 8. stih, možemo to zapamtiti. Nehemija 8. glava, 8. stih, vrlo jednostavno za zapamtiti. Knjiga Nehemina, 8. glava, možemo zapravo od 7. stiha da pročitamo. A Isus, Ivanije i Serevaja, Jamin, Akub, Savetaj, Odija, Masija, Kelita, Azarija, Jozavan, Anan, Felaja i drugi leviti poučavahu narod zakonu i narod stajaše na mestu. I čitahu knjigu, zakon Božji, razgovetno i razlagahu smisao, te se razumijevaše šta se čitaš. To ne vredi samo ni čitati. Moraš razumjeti, mora biti razgovetno, mora se razložiti smisao. Da bi se razumjelo šta se čita. Jer Božja reč, ona mora da stvori efekt. Ona se neće Bogu vratiti prazno. Ona stvara efekt. Ali mi je moramo razumjeti. I znate, bila je velika radost zbog toga što su oni razumjeli. Potom Nemija, koji je Tirsata i sveštenik Jezdra, književnik Leviti, koji poučavahu narod, rekoše svemu narodu, ovaj dan svijet Gospodu Bogu vašem. Ne tužite niti plačite, jer plakaše sav narod slušajući šta govori zakon. Ponovo su bili dirniti, shvatili su svoju grešnost, shvatili su kako su živjeli. Čitalo im se svaki dan, po cijelo dan, stojali su na ulici. Napravili su uzvišeno mesto i čitali su. To su bili Leviti i Isus koji je bio prvosveštenik tada. Smenjivali su se oni i govorili su narodu. I reče im, idite i jedite pretilo i pijte slatko i šaljite dijelove onima koji nemaju ništa zgotovljeno
jer je ovaj dan svet Gospodu našem. Zato ne budite žalosni, jer je radost Gospodnja sila naša. I leviti utišaše narod govoreći, mučite, jer je ovo dan svet i ne budite žalosni. I otide sam narod da jede i da pije i da šalju dijelove i veseljaše se veoma. Zašto? Što su stojali tamo na ulici. Što razumeše reči koje im se kazaše. Zato su se veselili. Ova Božja reč, ovo čitanje Božje reči, donelo je njih pravo pokajanje. A pravo pokajanje donosi radost. Zato što čovjek kada se pokaje, onda živi Božju milost, onda živi oproštenje. I nema ništa radosnije nego doživjeti Božje oproštenje. I zato to je bila radost za njih. Ali onda idemo dalje. Nakon čitanja, šta je još važno? Važno je ispitivanje, odnosno proučavanje Božje reči. Ajde da nam neko pročita 2. Timoteju 2.15. Postaraj se da se pokažeš pošten pred Bogom kao radnik koji se nema šta stidjeti i pravo upravlja riječi istine. Da. I Dela 17.11. Dela 17.11. Ovi pak bijahu plemenitiji od onih što žive u Soluniji. Oni primiše reč sa svim srcem i svaki dan istraživahu po pismu, je li to tako? Evo, da vidimo ova dva slučaja, o čemu se zapravo ovdje radi. Ispitivanje, odnosno proučavanje Božje reči. Šta nam to pomaže? Kako s time da živimo u Božje reči? Kaže nam ovdje, postaraj se da se pokažeš pošten pred Bogom kao radnik koji se nema šta stidjeti i pravo upravlja reči istine. Ovdje u bukvalnom prevodu kaže seče reči istine. Što znači da se on postara, da ima čistu savjest, da živi po ugodnosti volje Božje i onda da bez ikakve pristrasnosti govori reč Božju. To se očekivalo od Timoteju. Da ne gleda ni na teftere plemena, da ne gleda ni na ovog, ni na onog, nego jednostavno da govori ono što je Gospod rekao. Kao u Starom Zavjetu kada je prorok dobio reč, on je rekao, tako govori Gospod. I nema druge reči. Nema tu možda je to, možda je ovo, možda je ono. Ne, tako govori Gospod. Ako se ne pokajete, ako ne uradite ovo, ako ne ono, sledit će ovo ili ono. Tako govori Gospod. I zato, dakle, to je važno da mi pravilno upravljamo i da sečemo rečju istine. A kako ćemo mi upraviti pravilno rečju istine ako nismo slušali, ako nismo čitali, ako nismo proučavali, ako nismo sigurni šta zapravo reč Bože govori? Kako ćemo? Kao što su ovdje, kada čitamo u Delima, u 17.11, kaže, ovi su bili plemenitiji od onih koji žive u Solunu. Šta se desilo u Solunu? Pavle i Sila su došli da propovedaju, nisu proterali. Ovo se govori o Jevrejima, jer oni su dolazili u jevrejske sinagoge. Međutim, ovi vamo u Bereji su bili, kaže, plemenitiji i oni su primili reč sa svim srcem. Primili su reč i onda su još istraživali. I još više su se uverili, znate. I istina se ne boji, dragi moji, ispitivanja, istraživanja. Ali mi, svakoga koji govori ovdje, moramo ispitivati Božju riječ. Svakoga. Zbog toga ja zahtijevam da se Biblija nosi u crkvu. Zbog toga ja smatram da je jako neozbiljno i ne smatram za ozbiljnog vernika koji ne nosi Božju riječ sa sobom. Barem kad ide u crkvu. A smatram da je trebamo nositi svugdje.
Jer mi živimo u neprijateljskom svijetu. Mi moramo znati reći, mi moramo imati reći sa sobom, mi moramo znati kako da ukažemo ljudima na istinu. Ovi su ovdje istraživali, dragi moji. Istraživali su Božje reči. I sve više su bili ukorenjeni u toj Božje reči. I zato, dragi moji, sistematsko proučavanje Božje reči, to je nevjerovatna korist za Božji zakon. I zbog toga se ja ovdje isto tako zalažem za sistematsko proučavanje Božje reči. Zbog toga mi idemo, ići ćemo knjigu po knjigu, stih po stih, reč po reč. Moramo razumjeti. Jer ako ne budemo razumjeli, mi nećemo ni živjeti kako to. A sve je bitno. Sve je pismo od Boga. Ne da mi uzmemo samo neke delove, pa da samo to proučavamo. Ne sve. Što ne budemo znali, tražit ćemo od Gospoda da nam on pokaže. Idemo dalje. Proučavanje ili ispitivanje, a sada pamćenje. Pamćenje Božje reči, drago moji, je vrlo bitno. I pogotovo je to bitno, vjerojatno kada ostarimo. Jer kaže nam Biblija Božja reč da će doći vreme za koje ćemo reći nije nam milo. Kada možda nećemo vidjeti, nećemo moći da čitamo, ali da zato dok smo mladi, da čitamo Božju reč i da li je pamtimo. U stara vremena nije bilo Biblija kod danas, da su ljudi mogli da ih imaju, da ih prevlačuju, da imaju ne znam koliko prevoda. Ne, bila je retkost Biblija, ljudi su učili napamet. I ponavljali su te stvari. Učili su je kao pesmicu napamet. Neke delove je vrlo lako zapamtiti, nekako su, tako su, kao pesmice su sročeni, prosto lako ih je izgovoriti. I zato pamćenje stihova, dragi moji, je važna stvar za nas. Da znaš u određenom momentu, da može Duh Sveti da te podsjeti, da ti da pravu reč kada si u iskušenju, kada te neprijatelj napadne, kada se neprijatelj protivi onome što mi govorimo. Ako ne pamtimo Božju reč, onda Duh Sveti neće imati našto da nas podsjeti. Nema nešto. Ajde da pogledam neke stihove koji potkrepljuju ovo. Psalam 119.11. Psalam 119 inače mnogo govori o Božoj reči, uzvisuje Božju reč. A 119.11 kaže nam, u srce svoje zatvorio sam reč tvoju da ti ne greši. On je zatvorio reč, on nju zapamtio, on nju složio tu i on sad živi po Božju reč, kaže da ti ne greši. A u ponovljenom zakonu, to smo i čitali, 6.6, odnosno u 5. Mojsijevoj, 6.6, kaže i neka ove reči koje ti ja zapovedam danas budu u srcu tvoje. Reč Božja, dragi moji, treba nama da umiri. Zapravo, kada se propoveda reč Božja, ona treba da dodirne naše srce. Ono već ne treba da shvatimo to pamćenje stihova kao da je to nešto teško, sada nas neko nešto tera da mi pamtimo. Pa zar nas sama reč ne potiče da je zapamtimo, zar se ona sama ne ureže u naš razum. Da je zapamtimo. U 5. Mojsijevoj 11.18 kaže ovako, nego složite ove reči moje u srce svoje i u dušu svoju i vežite ih za znak sebi na ruku i neka vam bude kao počeonik među počinju. I 19. I učite ih sinove svoje govoreći njima kad sjedeš u kući svojoj, kad ideš putem i kad ležeš i kad ustaješ. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, ovo je kao ponavljanje svega ovoga što je do sada rečeno. Uči, govori, pamti, daj da oko tebe ljudi pamte reč Božju. A u pričama Solomonovim 7, 1-3, mudri Solomon piše: Sine, čuvaj riječi moje
i zapovesti moje sahrani kod sebe. Čuvaj zapovesti moje i bit će živ i nauku moju kao zjenicu srca svojega. Nastavlja, reci mudrosti, sestra si mi i prijateljicom zovi razboritosti. Dakle, da bi imali tu mudrost za život. Čuvaj zapovesti moje. Pamti ono što ti govore. Sećaj se, nemoj to zaboravljati. Pamtimo, dragi moji, reč. I reč Božja nam uvijek može pomoći. Uvijek u bilo kakvim iskušenjima imat ćemo pravu reč da kažemo. Ili ćemo imati utjehu. Sjetit ćemo se stiha koji nas utješava. Sjetit ćemo se da Biblija ima 365 puta ne boj se. I tako dalje, i tako dalje. I onda razmišljanje o Božoj reči, meditacija ili primjena Božje reči. Često puta ova primjena nekako ne ide u životu kod vjernika. Oni i slušaju riječ, i čitaju je, i ispituju je, i pamte je, ali često puta ne uspevaju u toj pripremi. Zapravo, ta reč, razmišljanje, meditacija, znači staviti je u život praktično. Kako je praktično staviti u život. Zapravo, sve naše akcije proizilaze prvenstveno od našeg razmišljanja. I zato mi kada čitamo Božju reč, mi trebamo razmišljati kako da je primijenimo. Šta sad ovo znači za mene? Mi treba da preispitujemo svoj vjeru dok čitamo Božju reč. I kada mi čitamo neke odloke, kada mi čitamo da su Jevreji u pustinji i žele da se vrate u Egipat, šta to znači za nas? Šta mi možemo da kažemo? Pa šta ja znam šta je to bilo? To je bilo 3000, 4000 godina. Kako je to veze ima samo? Ima veze. Kako je? Jesu oni u iskušenju? Jesu. Da li mi možemo da budemo u iskušenju? Jesu. Da li mi možemo da budemo u iskušenju da se vratimo na stari način života? U svijet da se vratimo? Kao što su oni želeli. Možemo li? Pa onda vidi posljedice, vidi kako su oni prošli sa takvim željama. Odstrani takve želje od sebe. To je praktično razmišljanje nad rečju Božjom. Zato, dragi moji, kad čitamo, nemamo samo čitati informativno da bi pročitali. Da nišamo, šta sad ovo znači meni? Kako ću ja ovo primijeniti? Kad čitamo o Davidu, kako je bio pomazan, pa onda kasnije kako je vodio ratove Gospodnje, pa kasnije kako je upadao u koje kakva iskušenja. Šta ćemo zaključiti? Kako? Zašto je on nazvan čovjek po Božjem srcu? A mi vidimo mnogi njegove greške. Zašto je njega Bog nazvao čovjek po Božjem srcu? Zašto smo mi ljudi po Božjem srcu? Onda mi vidimo neke naše greške. Ali generalno govoreći, jesmo li mi Božji ljudi? Jesmo li mi po Božjem srcu? Da li mi radimo ono zašto nas je Bog pozvao da radimo? Da se uopšte pitamo u čega nas je Bog pozvao. Kad čitamo tamo o carevima, drugim, koji su vladali na ovaj ili na onaj način, šta tu učimo? Ima li reč Božja primjenu za nas? Kad čitamo rodoslovlje, da li mi znamo ko su ti ljudi? Šta je vezano uz njihova imena? Dobro ili zlo? Su bili poslušni Bogu ili nisu bili poslušni Bogu? Kako su bili poslušni Bogu? Šta su uradili za Boga? Čitamo o njih herojima vere i divimo se, da ne? I tamo su imena, dovrše pominje se šta su uradili. Ali negdje u nekim rodoslima ne piše, ali mi treba da znamo. Kada se pomene Avram, kada se pomene David, kada se pomene, ne znam, ko se tamo pominje Voz, Rahava, Ruta, Rovoam, ko su ti ljudi? Kakav su oni imali odnos sa Bogom?
Kada razmišljamo o povratku Jevreja, to je u stvari prvo njihov odlazak u ropstvo, zašto? A onda kako ih je Bog vratio, šta mi učimo od tu? Božje vjernosti, da ne? Božje moći. On može sve da učini, on može da vrati cijel narod. Možda ih pošalju u ropstvo, možda ih vrati iz ropstva. Zato nije divno. Da se ne divimo Božje reči. Zar je teško nju zapamtiti? Nije teško. Pitanje da li on nas pokrenuo. Pa nas je pokrenuo Božje reči. Ako jeste, onda je nju lako zapamtiti. I znate, jedno važno pravilo, kad čitamo Božje reči, a mi ćemo nekad govoriti što se tiče samog tumačenja Božje reči, pravila tumačenja Božje reči. Šta je to značilo, kad mi čitamo, šta je to značilo tim prvim ljudima, prvim primavacima ove ili one poslanice? Onim ljudima koji su u to vreme čitali. Šta je to njima značilo? A šta ono to znači nam? Nas razvaja vreme od njih, nas razvaja totalno druga situacija od njih, ali nešto postoji zajedničko. To zajedničko bi treba znači. A zajedničko jeste da su oni bili ljudi od krvi i mesa, su morali da se pouzdavaju u Boga, kao i mi danas što moramo da se pouzdavamo u Boga. I da rastemo u spoznaji njega. I zato, ako budemo radili ovih 5 stvari, ako budemo slušali i govorili reč Božju, tako smo to razvijali, ako je budemo čitali, ne samo informativno, nego sa razumijevanjem, ako je budemo ispitivali, odnosno proučavali, ako je budemo pamtili, i ako budemo razmišljali na njom u smislu da je primenimo, onda ćemo mi zaista biti osposobljeni kao Hristovi borci. Moći ćemo da razlikujemo dobro od zla, moći ćemo da razumijemo Božju volju, moći ćemo da razumijemo ljude kad su u problemu, kad su u iskušenjima, kada oni nas iskušavaju, šta god. I zato, zaista, dragi moji, treba da živimo u reči. I kao što kaže u Kološanima, i s ovim želim da završim, Kološanima, 3. glava, 16. stih. Kaže ovako, reč Hristova, da se bogato useli među vas, u svakoj premudrosti, učeći i svetujući sami sebe sa psalmima i pojanjem i pjesmama duhovnim, i blagodati pjevajući u srcima svojim Gospodu. I sve što god činite, reču ili delom, sve činite u ime Gospoda Isusa Hrista, hvaleći Boga i Otca kroz njega. Dragi moji, to je cilj, to je svrha. Taj život u reči treba za ovo da nas osposobi i da ta reč bude naša vodilja, da se ta reč bogato useli u nas. Neka vas Bog sve blagoslovi, neka i radimo ovako. Slušajmo, čitajmo, ispitujmo, pamtimo, razmišljajmo i Bog će nam zaista pomoći da živimo u njegove svete vode. Amen.